Saradnja republičkih i lokalnih vlasti u Bijeljini je formula za uspjeh i značajan razvoj grada, istakla je predsjednica Željka Cvijanović prilikom susreta sa gradonačelnikom Mićom Mićićem. Republičke institucije podržat će sve lokalne politike razvoja. Ovaj dio Republike Srpske se kreće putem razvoja i Semberija je visoko na listi prioriteta republičkih institucija sa namjerom da život bude bolji, da infrastruktura bude bolja, istakla je predsjednica Republike Srpske. Pored ovih velikih strateških projekata koji definitivno jesu i u oblasti putne saobraćajne infrastrukture, komunalne infrastrukture, gasifikacije, vodoprivrede, poljoprivrede, dakle da uz to radimo i sve one druge projekte koji su važni za život naših mjesnih zajednica ovdje i zato sam srećna evo što smo na listu ovih projekata upravo dodali jedan vrtić i jedan dom kulture. U Bijeljini je napravljen politički dogovor koji treba da bude garancija za još bolju vezu između republičkih i lokalnih vlasti i još bolje rezultate u svim oblastima. Da obezbijedimo određena sredstva, kao što sam to i obećala ovdje, kad je u pitanju i kabinet predsjednika Republike, odnosno naš budžet. Prema tome sigurno se krećemo, dakle, putem razvoja, tu nema nikakve dileme i Bijeljina je danas mnogo drugačija u odnosu kakva je bila. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić je istakao da je grad dobio podršku od predsjednice za 19 važnih projekata koji će Semberiju učiniti boljom. Da smo povećali za dva projekta, osim onih 17 koji su bili novije, centra za socijalni rad i dnevni centar za djecu sa posebnim potrebama koji će biti u narednih mjesec dana stavljen u funkciju. Mićić je dodao da su najvažniji projekti koji se, zahvaljujući saradnji lokalne i republičke vlasti, rade ili će biti urađeni, autoput, gasifikacija do kraja godine, drinski nasip, autobuska stanica i studentski dom.